U petak 15. septembra sa početkom 18 časova u sali Kulturnog centra u Guči biće izvedena predstava Kraj putaši, plava linija života prema tekstu Branka Varadičevića u organizaciji biblioteke opštine Lučani. Režiju potpisuje Ružica Anja Tadić, igraju Ljubivoje Tadić, Jelena Tjapkin i Marta Mikić, dok se za muziku pobrinu Aleksandar Alempijević. Ulaz je slobodan. Sve dodatne informacije možete dobiti u prostorijama biblioteke ili pozvati na broj 032 855 7888.